Koliko kilometara ima najduži železnički most na svijetu? Most Danyang Kushan trenutno je na prvoj poziciji po pitanju najdužih železničkih mostova na svijetu. Ovaj neverovatni most sagrađen je na železničkoj pruzi koja saobraća između Pekinga i Šangaja. Na ovom građevinskom projektu radilo je preko 6000 izvođača radova, koji su uspjeli da izgrade ovo čudo za samo 4 godine. Tako se Kina upisala u Guinnessovu knjigu rekorda juna 2011. godine kao država u kojoj se trenutno nalazi najduži železnički most na svijetu. Dužina ovog mosta iznosi neverovatnih 164 km. Zapratite kanal za još ovakvih